Poštovani slušalci i gledalci radio televizije Gradiška, nastavljamo dalje priču o aktualnim temama. Svakako jedna od njih jeste i novo zasjedanje lokalnog parlamenta, sjednica Skupštine grada Gradiška koja je zakazana za sutra. Više o tome reći će nam predsjednik Skupštine grada Gradiška, gospodin Milenko Pavlović. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, Sanja, tebi i slušalcima, a evo i gledalcima radio televizije Gradiška. Jeste sada i gledalcima. Evo, novo zasjedanje lokalnog parlamenta je pred nama. Da nam kažete ko je po redu, koliko tačaka je predviđeno i šta bi mogli izdvojiti iz ovog skupštinskog zasjedanja. Sutra u 9.00 počinje redovna 15. sjednica Skupštine grada. U skladu sa programom Skupštine, sutra su na dnevnom redu, mogu izdvojiti nekoliko, bit će 24 tačke ukupno, a mogu izdvojiti neke od njih koje su možda posebno interesantne. To je izveštaje o radu gradonačelnika i gradske uprave za prošlu godinu. Zatim još imamo izveštaje o, o izušenju strategije razvoja za period 19.27. odnosno 21.27. a za 21. godinu, onda će tu biti određenih izveštaja i godišnjih obračuna, izveštaja o poslovanju godišnjih obražu, obračuna javnih ustanova i preduzeća. Kad kažem javne ustanove, onda mislim na uh, vrtić, na biblioteku, na kulturni centar, gradsko pozorište i tako dalje. I tu će biti i izveštaje o radu servicijuma i razvojne agencije. Pored toga, bit će još i nekoliko odluka. Ono što bi ja posebno htio izdvojiti od tih odluka koje će biti na sutrašnjoj sjednici je prijedlog odluke o pokretanju strategije obrazovanja i zapošljavanja na području grada Gradiška. Mislim da je to jedna dobra ideja a, gradonačelnika gradske uprave i svih onih koji rade u sistemu obrazovanja, a posebno je ta odluka interesantna za privrednike, a radi se o tome da se Uh, usvoji jedna strategija da se pristupi izradi strategija, strategije obrazovanja i zapošljavanja u skladu sa potrebama tržišta. Znači da ne obrazujemo kadrove za neke uh, struke i djelatnosti koje tržište ne zahtjeva, već ono, upravo ono što tržište traži i čime tržište oskudjeva. Tako da je to jedna, po meni, dobra odluka o, po, o pokretanju te strategije obrazovanja i zapošljavanja na području grada. Ostale informacije i odluke su uglavnom u skladu sa programom Rada Skupštine. Što se tiče samo Grada Skupštine, kao što ste pomenuli sve po godišnjem planu i programu kada je riječ o održavanju sjednice Skupštine, koja je to sjednica već u ovoj godini, u pitanju je svakako redovna Ni ni pandemija virusa korona ni neke druge mjere nisu utjecale uopšte na rad lokalnog parlamenta u smislu pomjeranja termina ili Da, ovo je 15. sjednica ukupno od novog od od uh, novog saziva skupštine znači nakon izbor lokalnih izbora 2020. Mislim da je peta ili šesta u ovoj godini. U, u skladu sa poslovnikom obaveza je da održavamo najmanje jednu sjednicu u roku od dva mjeseca. Tako da mi poštojemo taj princip. E, iduću sjednicu planiramo negdje u julu, a onda ne bismo pravili sjednice obzirom da u onoj godini u kojoj se održavaju izbori, obično se sjednice u tom periodu predizbornih kampanja ne, ne održavaju, tako da bi iduću sjednicu možda održali tamo kad već uh, izbori budu pri kraju, odnosno možda u toj sedmici odmah posle izbora. Evo, kao predsjednik ovog važnog tijela zakonodavnog, jeste li vi zadovoljni radom odbornika? Nije bilo nikakvih... Pa pazite, odbornici u skladu sa svojim nadležnostima, obavezama, odgovornostima i onim što je propisano izbornim zakonom, oni tako i rade. Normalno da je logično da uvijek ima različitih razmišljanja i to je dobro da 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 ima različitih a, razmišljanja, različitih a, nekih pogleda na određene teme i određene probleme u ovom gradu i to je najbolji put i način da se da se ti problemi prevazilaze i rješavaju u skladu sa potrebama i građana i svih privrednika u ovom gradu. Evo, osim uh, rada odbornika tokom skupštinskih zasjedanja, uh, svakako je nastavljena i ta uh, praksa, da tako kažemo, razgovora odbornika sa građanima svake srijede, uh, što je u skladu sa planom i programom komunikacije za ovu godinu. Da li se i to odvije redovno? Jeste li upućeni u taj dio. Da, da. E, znači, kancelarija za razgovore sa odbornicima je svake srijede dostupna svim građanima. Moram reći da e, još uvijek kod nas ne postoji taj e, nivo zainteresovanosti građana da na takav način sjede i razgovaraju. To, tu uvijek sjede e, e, predstavnici iz različitih političkih struktura. Znači, nije bitno ko je u kojoj političkoj partiji tako da građani mogu razgovarati sa, sa kim god žele tačno postoji raspored kad je ko ovaj u toj kancelariji e, mi smo još prije pet godina ušli u taj jedan proces takozvanog meg projekta gdje se nastoji gdje, na, gdje se nastoji i mi nastojimo da budemo što otvoreni što transparentni da svi građani mogu da budu u toku šta je to što se donosi na lokalnom parlamentu, o čemu se raspravlja i tako dalje. Jedna od tih stvari je i taj odnos, odnosno komunikacija sa građanima. Tu postojimo, postoje više e, načina komunikacije. Jedan od načina komunikacije je ovaj o kojem smo pričali, dakle ta kancelarija i susret uživo sa svakim odbornikom. Drugi način je posjeta odbornika e, mjesnim savjetima, mjesnih zajednica u svim mjesnim zajednicama. Treći vid je postavite pitanje odborniku putem takozvane platforme e-citizen ili e, -e građanin, elektronska jedna platforma, aplikacija koju svako može skinuti sa sa telefonom e, i da može putem te aplikacije da postavlja pitanje. Naravno to još uvijek nije zaživjela u onoj mjeri u, ko, u kojoj smo mi očekivali i planirali da to zaživi e, onako moram priznat da građani su uglavnom vezani za one razgovore putem individualnog nekog odnosa sa odbornikom ili ili nekim ko je zaposlen u gradskoj upravi ovo je način da pozovem sve građane da koriste ove druge vidove komunikacije sa odbornicima da iskoriste tu mogućnost tačno savremenog načina Evo, komunikacije. Evo, ja koristim priliku da zahvalim i vama, rukovodstvo i svim vama novinarima, radio, televizija i Gradiška, gdje je sad stvarno transparentno, svaka sjednica, zadnja, prezadnja, se prenose i putem televizije i putem radija i svi mogu čuti i pratiti šta se dešava u lokalnom parlamentu. Upravo tako, tako će biti i sutra, znači od 9 časova i radio i televizije prenosit će 15. redovnu sjednicu Skupštine Grada Gradiške. Hvala vam lijepo što ste bili naš gost danas. Hvala i vama i pozdrav svim slušalcima i gledalcima. Dragi slušalci i gledalci radio i televizije Gradiška, mi smo najavili 15. redovnu sjednicu Skupštine našeg grada koja počinje sutra u 9 časova. Naš gost bio je predsjednik Skupštine Milenko Pavlović.